Najmlađi takmičari judo kluba Ipon iz Bihaća prvaci su Federacije Bosne i Hercegovine u judovu. Čerana Kurtalić u kategoriji mlađih dječaka, braća Anes i Arnes Bejdić u kategoriji poletaraca, proteklog vikenda u Sarajevu okitili su se zlatnim odličjem i ostvarili pravo nastupa na predstojećem prvenstvu Bosne i Hercegovine. Njihova iskustva sa takmičenja, ali i zašto judo u njihovom životu, saznaćemo u narednim minutama. Oni su moji sljedeći gosti sa svojim trenerom, gospodinom Fuadom Sadikovićem. Dobro vam večer, hvala vam na izvenom vremenu i čestitke ovim šampionima. Dobro večer, vama i hvala. Evo, možemo odmah sa Dženanom krenuti. Dženane, čestitam na ovom rezultatu. Kako je bilo na takmičenju u Sarajevu? Dobro je bilo, imao sam dvije borbe i to je to. I zlato oko vrata, ali tako? Dobro je bilo, što znači dobro je bilo? Je li bilo teško, napon? Kazao sam malo prije. Druga ona borba je bila malo teža, ali dobro je, uspio sam. On si savladao svog partnera. Dobro, evo, Anese, kako je tebi bilo na takmičenju? Dobro. Koliko si imao u borbi? Četiri. I koja je tebi bila najteža, ili su sve bile lake? Ona? Sve su bile lake. Sve bile lake, znači nije bilo nikakvih problema. Je li bilo puno takmičara? Da. Jeste bilo puno takmičara, a do tebe je tvoj brat Arnes. Arnese, kako je tebi bilo na takmičenju? Koliko si ti borbi imao? Ja sam čuo da si ti sve na IPOM pobjedio. Znači, tebi nije bilo problema. Nikakav. A šta ti je bilo najljepše na takmičenju? I se družio s prijateljima? Nije se družio, ili ipak je sa svojim prijateljima iz kluba. A kako ti je bilo na, možeš li mi kazati zapravo, šta te je najviše oduševilo? Prvo mjesto. Prvo mjesto. To je najvažnije, jel' tako? Dobro. Evo, treneru Sadikoviću, čestitke i vama na ovim vrhunskim rezultatima. Kako vi gledate s vaše tačke gledišta na rezultate najmlađih takmičara? Pa, kao što ste vi rekli, protekli vikenda u Sarajevu je održano prvenstvo federacije. To je kvalifikacijno takmičenje za prvenstvo Bosne i Hercegovine, osvajačine dalja. Se direktno plasiraju na prvenstvo Bosne i Hercegovine. A posebno privilegiju imaju koji su prvaci Bosne i Hercegovine, prvaci federacije, jer onda dobijaju treće plasirano iz Republike Srpske i lakše im je kasnije žreb doći do finala. Da su oni sada bili treći, oni bi sad morali ići na prvaka Republike Srpske i onda bi kasnije, sad zavisi kako bi to bilo. Znači, olakšano imaju takmičenje u narodnom periodu. U dvorani na Grbavici bilo je 36 klubova iz federacije, od Hercegovine, Mostara do Bihaća, do Tuzle, Lukavca i tako dalje. Pa mi smo izašli sa tri takmičara, znači imamo jednog dječaka koji se povrijedio, on je mlađi kadet Rahmanović Emar, koga pozdravljamo sad ovim putem, koji je povrijedio rame, nije mogao izaći na takmičenje, međutim od njega bi sigurno očekivalo medalja, bila bi jedna medalja, sad koja bi bila, ne znamo. Jer kad se pođe, nikad ne znaš šta može da bude. Evo dečki koji imaju 7-8 godina, fantastični rezultat za početak. Anes je 2014. godište, Arnes je 2015. godište i Dženan je 2011. godište. To su, kako bih rekao, njihovi početci tek u judovu. Oni su već treniraju njih dvojica 3 godine. Dženan trenira 4. godinu, gdje je već od malena, znači ovaj je došao, Arnes imao 4 godine kad je ušao u judo salu. I to je već, kako bih rekao, 3 godine već aktivno, već je postaje iskusan u tom uzrastu. Da, mislio sam baš iskomentarisati da do vrhunskih rezultata dolazi se isključivo radom, zalaganjem i disciplinom. Evo, to su neki elementi za postizanje rezultata. Pa generalno, trening moraš da trenirati, posvijeti se malo više tome ako misliš ozbiljnije da postižeš neke rezultate. Pa za njihove rezultate trenutno je najzaslužniji trener koji je trenirao, je to je Harun Sadković, koji je posvijetio se njima zadnja 3 mjeseca, koji sa njima intenzivno radi. I mi smo odveli 3 takmičara i 100% uspjeh je bio, znači 3 prva mjesta. Neki su vodili puno. Vaša opaska kako su se borili, nije bilo tu previše problema. Pa oni se borili... Samo izađu na tetami i vrate se i pobjeda. Pa znate kako, eto, bit će u Bihaću od 25. i 26. februara prvenstvo Bosne i Hercegovine za kadete i mlađe dječake, gdje će nastupiti i Dženan.
Pa eto vidjet ćete koga interesuje judo sport, je stvarno interesantan sport, gdje ima puno dinamike, gdje je stalno aktivan, moraš da budeš i tako dalje, gdje u svakom trenutku, pored svih vještina, mora ti radi glava, mozak 200%. U svakom trenutku moraš da znaš unaprijed šta ćeš uraditi, kako da kontriraš svog protivnika, taktički da povedeš, kako da vrijeme zadržiš i tako dalje. Ima tu puno finesa, nije to samo izaći ono, hajmo, hop, gotovo. Znači. Kako je zapravo vama i Harunu raditi sa njima? Vjerujem da koliko je malo i teže, drugo i zanimljivo. Zanimljivo jeste, jer dijete sada počne 4 godine, sada je njemu 7 godina, on je na kraju ga je, smo ga, da mu kažemo da nije cilj pasti, nego cilj je baciti. Jer Arnes smo imali problema velikih, jer to su bebe, ja to gledam kao dijete. I dok on nije skontao u svojoj glavi šta treba da uradi, on kad ideš na tatami, kaže meni Haru prije 20 dana, kaže Arnes je na treningu, sve kaže pobacu. Preko ne mogu da vjerujem. I kvarno kad sam ga u Sarajevu sad odvio na prvenstvo federacije, ja sam izašao hajde kupi jedna, pa druga, pa treća, pa četvrta, finale, prvi. A brat, njegov brat Tanis, on je već stari, kako bi se rekao, vuk u tome. I što je prednost, što je levak. I levaci u svakom sportu su vrlo nezgodni. I on je isto rutinski to odradio. A Dženan je 2011. godište, niko ne vjeruje da on ima toliko godina, jer je, hvala Bogu, fizički je dominantan i fizički svoje protivnike puno je superioran je i lako i može još malo tenčki imamo sa njim da doradimo neke finese. Ako Bog da, očekujemo medalju na prvenstvu Bosne i Hercegovine koji će držati ovdje u Bihaću, a njima dvojici je prvenstvo Bosne i Hercegovine 4. marta u Mostaru, pa ćemo da vidimo. Arnese, kako je trenirati judo? Da li voliš judo? Da. A zbog čega najviše voliš judo? Možda zbog bacanja, upravo? Da. Kako ti na treninzima? Šta najviše voliš raditi na treninzima? Boriti se. Boriti se. I kako izgleda ta tvoja borba? Šta radiš kad dođeš na trening najčešće? Osim što se boriš. Šta radiš kad kaže Hadžime trener, ispričaj, kako traje trening? Kako izgleda to? Ili si ti malo sramežljiv? Nije sramežljiv. Jel se prvo zagrijavaš? Pa te ima zagrijavanje, tako je. A da, s kim najviše voliš zapravo sparingovati? Ko je bolji, ti ili Anes? Anes je bolji. Ti si iskren, ili tako? Ali ne mora znaći da u narednom periodu ni ti nećeš biti jak i tehnički snažan da pobjediš Anes, ili tako? Anes, kako radiš sparinge sa bratom, ili zanimljivo? Da. Šta ti najviše voliš raditi na treninzi? Kako oni izgledaju? Randori. Randori, to je zapravo? Šta? Borba. To je zapravo borba. To zapravo i najviše voliš, ili tako? Da, evo, ono što te moram pitati, da li si ti išao na prijašnja takmičenja, neka takmičenja? Koje ti najdraže takmičenje? Sarajevo. Ovo sada gdje su osvojio prvo mjesto. A kakve planove u budućnosti imaš? Da li bi volio možda osvojiti još medalja? Da. A da li si se upoznao neke nove prijatelje na tim takmičenjima? Da li ti voliš upoznavati ili više samo raditi borbe i to je to? Dobro, super. Evo, Dženane, nekako ista ili slična pitanja. Kako je tebi zapravo u judovu? Zbog čega si odabrao taj sport? Meni sviđa judo i odabrao sam zato što volim se boriti i to, zato što je borilački sport. A vjerujem da je to važno i za tvoju fizičku kondiciju. Osjećaš se bolje, jel' tako? Važno, da, i idem ovako. Kako bi postigao dobre rezultate na takmičenju, treniram dodatno u teretani, kod kuće i tako to. Odlično, vjerujem da onda voliš i trčati malo kardio. Moram te pitati koliko dugo treniraš? Treniram 4 godine. Evo, sad je 4. godina i sviđa mi se. Za djecu. Kakve planove ti imaš u budućnosti? Evo, trener je spomenuo zapravo jedno takmičenje. Pa imam planove da sa ovoga državnog prvenstva da nastavim dalje i da osvojim prva mjesta na svim takmičenjima. I moram te pitati da li ti je uzor neko iz kluba? Pa jeste trener Harun. Svakako, vrhunske rezultate Harun ima i za sebe. Fuade, moram vas pitati u budućnosti kakvi su dalje zapravo planovi, šta planirate osim ovih državnih prvenstava?
Pa, vjerujem da ste tu posvećeni najviše sada. Pa sad smo trenutno ovdje, februar i mart je prvenstvo su Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine. I to kad završimo, poslije ćemo proprati ova takmičenja koja se budu nalazila ovdje u okruženju Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo kakva bude situacija vamo. Prije smo mi dosta odlazili u Hrvatsku. Međutim, sad kako je prije korone, kako je korona bila, mi nismo sada Evropska unija, pa ćemo vidjeti i tu da propratimo ovdje Zagreb, Split i tako. Jer djeca treba što više, jer oni treniraju na takmičenja. Svakako. Ne trenira on da bi onaj što trenira futbal da bi da ne igrali utakmicu, tako oni treniraju da bi se borili. I da je judo je vrlo jedan sport rasprostranjen u svijetu jako mnogo i to je temelj za sve sportove, bilo koji sport. Da uzmijete, na primjer, Dončić, futbaler, košarkaš u NBA ligi, njemu je osnovni temeljni sport, gledao sam neki dan, Šiška u Ljubljana, gdje je on trenirao, to se klub zove, gdje je trenirao judo. Znači, pazi, Nedim Zidan i tako dalje. Jer judo je jednostavno daje motoriku za svu djecu. Sutra vam treba u životu zapnete da padnete, da ne razbijete glavu, ne slomite ruku. Treba znati kako pasti. Pa bravo. Baš zbog toga judo nije judo samo izaći to, nego judo je jedan smisao života, jedan smisao življenja. Jer judo je takav sport, kako bih rekao, nije jedan borilački sport, human. Ali tu jednostavno nema udaraca, nema ovoga. Imaš ti u starim kategorijama poluge i davljenja, ako ti to ti predaš, sve gotovo. Znači, nije ono brutalan sport, ali jako dobar i jako temeljan sport za sve ostale sportove. Pa pozivam svu djecu, znači, koja i roditelje i ovo i djeca, znači, nema tu neke domne granice. Evo, on je krenuo Arnes od 4 godine, 5 godina, jer nije to samo judo. Prvo se igra malo, pa... Svakako. Ovako, uči voljeti sport zapravo, je li tako? Bravo. To je to, treba sport, znači, polako uvod, da dijete vidi da je to i kasnije ide to svojim tokom. Ja sam malo otežao sa treniranje, nemamo baš uslove dobre. Ja treniramo u sportskoj dvorani Stens, gdje je sada zima, hladno, grije se malo, ali to nije dovoljno. Ali očekujemo se dvorana završi. Ali kako je nama, tako i svim ostalim klubovima. Svakako. Sportski savez našeg grada Bihaća stvarno trudi da nam omogući ne samo našem klubu i našem sportu, nego svim klubovima koliko je mogućnosti, jer to je tako je. Ja kažem svaka im čast koliko izlaze na sport. I svi klubovi i pojedinci koji iz Bihaća odu i postignu rezultat i trenutno gdje nemamo adekvatne sportske infrastrukture, ja skidam kapu u bilo kojem sportu. Sad sam mislio i pitati zapravo za kraj, da li možemo očekivati nečiju karijeru, judo karijeru kako je imao Harun i onda u tom promišljanju shvatim da zapravo jako je teško nešto slično uraditi bez kvalitetnih uslova, znajući da je Harun išao van Bihaća trenirati. Pazite, u ovom uzrastu se može se ovdje može to sve. Međutim, kad se već dođe kadet junior, pogotovo senior, to je jako već zahtjevno. Finansijski i ovako je zahtjevno i dosta je skupo za jednog pojedinca. To mora stati institucija. Institucije sportske, državne, kantonalne i opštinske, da bi se moglo ulagati u bilo kog pojedinca, u bilo kom sportu nešto više. Jer kad bi sam roditelj snosio sve to, nema šanse da to izmogne. Jer daleko je i Amerika, i Japan, svakako. I ovo, a to sve se mora obići, kampovi, takmičenja i tako dalje. U ovom uzrastu se može to izmoći dosta dobro. Sportski savez stvarno pomaže na koliko, ne samo nas, nego sve klubove, koliko je mogućnosti, koliko grad Bihać u stvari to njima prebacuje, donira sredstva i mi smo zadovoljni što se tiče toga. I vodimo njih nova takmičenja u okruženju, evo, koliko god možemo da ispoštujemo i finansijski i vremenski ovako i onako, ali to je global to. Da. Evo, gospodin Sadiković, ja vam se zahvaljujem se i dečkima na razgovoru, želim vam zaista puno sreće u narednom periodu. Hvala i vama što ste nas pozvali i da kažemo, da predstavimo naše najmlađe i najbolje takmičare trenutno koje imamo u klubu. Super, hvala vam. Hvala i vama. Hvala. Evo, cijenjeni gledalci, mogli ste čuti nešto od predstavnika i takmičara judo kluba Ipon u Bihaću. Oni dođu jednostavno na tetami, urade Ipon i izađu, odnosno završe sa takmičenjima, ali tu zapravo tek počinje njihova priča i njihova karijera. Ja u to čvrsto vjerujem i nadam se da će zaista i u narednom periodu osvajati ovako zavidne rezultate. Mi idemo na muzički predah, nakon toga vraćamo se u naš studij. Ostanite uz nas.